samom početku večeri rečeno je da je ova proslava izuzetna i posebna, i to ne samo zato što je jubilarna, već i zato što je MLM sistem Revita Plus jedini sa ovih prostora koji se može pohvaliti da slavi 15 godina rada, na samo 3 koraka od punoletstva. To je razlog što večeras u sali sedi vrh MLM sistema iz Srbije, najviši sponzori na pozicijama 5, 6, 7 i 8. Iz Makedonije su došli sponzori za koje se slobodno može reći da su nosioci produkcije u svojoj državi. Ovoj jubilarnoj godišnjici prisustvuju i specijalni gosti. To je jedan broj saradnika koji se nalaze na pozicijama od 1 do 8. Svi oni svojim oduševljenjem Revitom imaju još jednu karakteristiku. Zajedno sa MLM sistemom Revita Plus večeras slave 15 godina članstva u sistemu. Alta Med im čestita i zahvaljuje na 15-godišnjoj odanosti Reviti, sistemu, kompaniji i njenoj misiji, viziji i ciljevima. Uz čestitke Alta Med je za slavljenike pripremio i zlatne Revita značke i plakete. Molim gospodina Mijanovića da dođe i uruči poklone saradnicima sa najdužim stažom u MLM sistemu Revita Plus. Došao je i taj trenutak da vidimo i pozdravimo slavljenike. Ja ću čitati njihova imena, a njih molim da dođu na podijum i prime nagrade koje će im uručiti gospodin Mijanović. Miloš Dević. Nikola Milojević. Dragica Opačić. Radmila Perić. Dragan Opačić. Časlav Zirojević. Danica Šijačić. Jagoda Salaški. Milovan Matić. Branko Ivandić. Tomislav Mihajlov. Svetanka Brkić, Nenad Bursać, Ljiljana Anastasijević, Dragana Komadinović-Grujić, Jelena Perkov, Zoran Mirković, Miroslava Jovanović, Danica Juranović, Dragan Rodić, Mirjana Stanišić, Slavica Žikić, Branko Svetlica, Mirjana Đorđević, Ivana Čulapić, Marija Rajković, Mirjana Butina, Miodrag Petrović, Terezija Ristić, Ilena Stevanović, i Jasmina Mihajlović. Jedna zajednička fotografija za istoriju MLM sistema Revita Plus. Čestitke slavljenicima, a vas molim da i dok se vraćaju na moja svoja mesta pozdravimo gromoglasnim aplauzom. Rezultatima koje saradnici postižu u MLM sistemu Revita Plus. Svojim angažovanjem i na svoj način doprinose i zaposleni u Altamedu i franšiznim firmama. Molim gospođu Rošul, generalnog direktora Altameda, da dođe na podijum. Također molim članove njenog tima, pomoćnike, direktore sektora, zaposlene u kabinetu, sektorima za marketing, informacioni sistem, proizvodnju i financije, da nam se pridruže. Ja ostajem ovde zato što mi je to večeras zaduženje, ali sam i sa mojim kolegama na podijumu.
I među zaposlenima imamo slavljenike. Trojica naših kolega slave 10 godina rada u Altamenu. Gospođa Rošul predaće im poklone, ručne časovnike za njihov desetogodišnji rad u kompaniji. Dragomir Rajić, savjetnik Nikola Sudar. Čestitamo kolegama desetogodišnjicu rada u Altamedu. Molim vas da njih i sve zaposlene pozdravite aplauzom. Zahvaljujem mojim saradnicima i da kažem da je jako velika čast i zadovoljstvo raditi sa svima i da se svaki menadžer, pa i ja naravno, osjeća sigurno u takvom timu. Čestitam. Odande se dvoje, troje ne vidi. Gledajte da mene vidite, gledajte da probijete glavu, e tako, tako, tako. Dobar, još momka ne vidim ovde iza, tako je, probi se. Ajmo, jedan, dva, tri, još jedan puta, moment.